Naša Bilja je u društvu ovog jutra sa Veljkom Đokovićem, inače direktorom studentskog pozorišta u Palama. Dobro jutro vam želim, da vidimo šta je to novo u studentskom teatru. Dobro jutro i srdačan pozdrav iz Pala. U narednim minutama govorimo o aktivnostima studentskog pozorišta Pale, a tim povodom sa nama je direktor studentskog pozorišta Veljko Đoković. Veljko, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Ono što je nekako najsvježije jeste predstava 186. stepenik koja je sinoć po 50. put odigrana u Kulturnom centru Pale. Što možemo reći o ovoj predstavi? Kako je protekla? Pa ja sam jako zadovoljan time, prvo što smo došli do 50. igranja, pošto za amaterske glumce 50. igranje je veliki jubilej, bar što se mene tiče, u mojoj knjizi je tako i drago mi je što smo naišli na odličan odziv publike i na odlične reakcije. Ovo je predstava sa kojom smo nekako razmazili ljude, navikli smo ih da podignemo kvalitet pozorišta na novi nivo, ovom predstavom maratoncima naravno, koji su nezaobilazni, ali izuzetno mi je drago što je zaživjela predstava i što je 50. put baš pred našom publikom. 50 puta je odigrana u kojim sve gradovima i da li je bilo igranja izvan Republike Srpske? Pa igrano je u čitavoj Bosni i Hercegovini, igrano je u Srbiji, igrali smo čak i u Poljskoj na internacionalnom festivalu, a nadamo se sljedeće godine da dobacimo i negdje dalje ako mogućnosti budu dozvoljavale. Malo da približimo našoj publici, našim gledalcima, o čemu se radi u predstavi? Predstava 186. stepenik je rađena po tekstu audiodrame Borislava Pekića. To je predstava o holokaustu, o lažima i o istinama koje je jedan navodni logoraš izrekao u koncentracionom logoru Mauthausen i dvojica glavnih likova iz predstave sve vrijeme predstave pokušavaju da otkriju šta se zapravo desilo. Kroz unutrašnje borbe i svoje dolaze do jednog šokantnog kraja koji neću dalje otkrivati ovako pred gledalcima. Ko bude zainteresovan, nadam se da ćemo opet igrati, tako može doći da pogleda. Gdje možemo očekivati 51. izvođenje predstave? Pa za sada je nekoliko gradova opticaja, imamo jako dobre kontakte sa par centara za kulturu u Republici Srpskoj, pa ćemo vidjeti, možda Gacko bude u pitanju, možda bude neki drugi grad, ali u svakom slučaju ja bih volio bar, ako ne 52. 53. da opet bude u Centru za kulturu Pale. Ono što će zasigurno biti u Centru za kulturu Pale jesu dvije novogodišnje predstave. O čemu je riječ? Tako je. Naše djevojke i momci iz ansambla studentskog pozorišta Pale igraju novogodišnje predstave 25. i 26. čini mi se ovdje u tri termina i to je nešto novo što nismo do sad baš često radili, a to je da nam je kulturni centar prepustio, Centar za kulturu nam je prepustio da mi organizujemo novogodišnju predstavu, za što sam jako zahvalan gospođi Slavki Brezo koja je do sada dokazala da je jako dobar saradnik za nas i ovo je malo uzlazna putanja za studentsko pozorište Pale, a sam Centar za kulturu odlično izgleda sve trenutno sad ovdje. Koje su predstave u pitanju? U pitanju je predstava Štroklje, Šmoklje, Princeza Hoćka, Nečka, malo je čudan naziv po tekstu Toleta Nikoletića, to je predstava za djecu i prisustvovao sam na par proba, mislim da će momci i djevojke raditi fantastičan posao. S obzirom da je riječ o amaterskom pozorištu, nedavno ste dobili nove članove, organizovana je audicija za prijem novih članova, kako je to prošlo, kako ste vi zadovoljni? Pa tako je, prije 20 dana smo imali audiciju za nove članove i mislim da smo ovaj put pogodili. Mi nismo promašili prethodnih par puta, pošto se iz tih audicija izrodilo prijateljstvo sa sjajnim članovima i sa sjajnim glumcima studentskog pozorišta Pale sadašnji već. Mislim da će ova generacija što nadolazi sad možda zaprijetiti da zasjeni ovo što smo do sad uradili. Ja se nadam da će to biti tako, vidjet ćemo. Zanimljivo je da ste dobili jednog mladog člana, čini mi se, od 12-13 godina. Da, imamo u pitanju djevojčica od 13 godina koja je bila stvarno na naše opšte iznenađenje i šok, bila je odlična na audiciji, tako da od nje se očekuje dosta u doglednom periodu. To je samo talent koji treba hraniti, njegovati i vidjet ćemo kako će to izgledati u budućnosti. Koji su uslovi koji su potrebni da se ispune da bi neko postao član studentskog pozorišta? Pa glavni uslov za razliku od profesionalnih pozorišta i generalno profesija kojima ljudi moraju se bave je da imate ljubav. Imate požrtvovanost prema pozorištu. A što se tiče konkretno toga šta treba da se uradi da bi se pristupilo pozorištu, potrebno je proći audiciju koja sadržava niz zadataka koje mi zadajemo i ko uspije da prođe postaje član pozorišta.
naknadno nakon toga dobija uloge, pošto kod nas u pozorištu je takva podjela da u suštini svi radimo sve. Ako ne glumite, onda ste na scenografiji ili ste iza kulisa ili ste na tonu i svjetlu, tako da svi rade ovdje sve. Potrebno je dosta žrtvovanja i odricanja da bi bio član studentskog pozorišta Pale konkretno. Koliko sada imate članova? Pa sada brojimo 15 članova, variralo je, neki članovi nam odu, neki ne. Nažalost, jedna od članica nam je otišla, ali ne iz ružnog razloga, to je naša Isidora Davidović, ona je otišla na Akademiju glumačku u Banja Luku. Ja je ovim putem želim sve najbolje. Godina je skoro pred kraj. Kakva je bila ova godina za studentsko pozorište Pale? Je li bilo aktivnosti? Koliko ste uspjeli da organizujete sve ono što ste planirali? Pa, nažalost, i sad ovo zvuči kao ponovljeno kukanje uvijek, ali prethodne 2-3 godine nisu uopšte bile dobre zbog samog razvoja stvari, zdravstvenog razvoja stvari u čitavom svijetu. Tako da smo dosta vremena bili blokirani i bili smo jedno vrijeme bez sredstava za rad. Sad smo dobili sredstva za rad uz pomoć opštine. Dobili smo ovdje mnogo veću slobodu uz pomoć gospođe Brezo i Centra za kulturu. I neke projekte smo uspjeli da realizujemo, tako da se nadam da će bar sljedeća godina biti onakva kakve su bile godine prije korone. Šta planirate za sljedeću godinu? Pa u planu je trenutno jedna predstava, tekst je na doradi već. Zaposlili smo našu dragu prijateljicu Jelu da bude režiser. Tako da čekamo da tekst bude gotov, krećemo u dramatizaciju, krećemo u čitačke probe i onda probe na sceni. To je za sada početak. Ja se nadam, svake godine gotovo se tome nadamo. Ovu godinu smo dobili par obećanja da ćemo konačno uspjeti da organizujemo prvi festival amaterskog teatra ovdje u Palama, tako da ja se nadam u toku sljedeće godine bi to moglo biti realizovano. Mi svakako želimo da to i organizujete. Veljko, hvala mnogo na odvojenom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli smo šta je to aktuelno u studentskom pozorištu Pale. Sa ovom pričom završavamo naše druženje za ovaj petak. Studio.